U sklopu potpisanog memoranduma sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja za lepšu školu, Rotary klub Pirot u saradnji sa Rotary distriktom Srbije i Crne Gore uz podršku USAID-a i Rotary fondacije nastavlja da daruje osnovne škole u Pirotskom okrugu IT opremom. Tim povodom u gradskoj upravi potpisani su ugovori sa predstavnicima osnovnih škola iz okruga o donaciji Rotarijanaca, koji poklanjaju edukativne robote za decu. Prvi robotići su nedavno uručeni osnovnoj školi Sveti Sava. Rotary distrikt je zajedno sa donatorima odlučio da Rotary klub Pirot podeli još 12 M-Bot robotića školama Pirotskog okruga u Pirotu, Dimitrovgradu, Babušnici, Beloj Palanci. M-Bot robotići se koriste za praktičnu nastavu u početnom programiranju i ovo je velika pomoć i podrška za naše osnovne škole, za našu decu pre svega, ali isto tako je predviđena i edukacija za nastavnike, tako da čitav ovaj projekat je mnogome napredio kompetencije nastavnika s jedne strane, na druge strane je i ojačao digitalnu pismenost naših đaka. Zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić zahvalio se na poklonu i istakao da je neophodno negovati ovakvu saradnju i dobro je da se ovakva saradnja vidi kroz nastavu. I ovom prilikom ja moram da izrazim zadovoljstvo što smo u prilici da imamo ove male M-botove, male robotiće u svakoj školi u Pirotskom okrugu, u svakoj osnovnoj školi, to je veoma važno naglasiti. Sa druge strane, mi na druge načine podržavamo ovakvu vrstu nastave, da vas podsjetim i da preko ZIP centra imamo obuke baš što se tiče robotike koju sprovodimo zajedno sa profesorima iz tehničke škole. Sa druge strane, mi ulažemo u informatičke kabinete svih škola, neke škole same putem projekata, a koje ne mogu, onda grad tu pomaže. I ovo samo mi se čini da ide u pravcu zaista savremenijih škola, lepših škola, kako se i projekat zapravo zove. Ja sam siguran da se u Pirotu rađaju nove generacije programera, ali pre svega inovatora. Tugomir Cvetković, direktor osnovne škole Vukarađić i direktor aktiva osnovnih škola Pirota, zahvalio se Rotarijancima na poklonu, naglasivši da saradnja sa njima dugo traje. To je organizacija koja nam pruža podršku i stalnu saradnju i ovog prilikom imamo donaciju od dva robotića. Izuzetno će nam koristiti, pogotovo deci 5. i 6. razreda za koje je namenjena u informatici i robotici. Jako je interesantno. Sigurno će nastava za njih biti jako interesantnija, zanimljivija, a verujem da će i kasnije to interesovanje kod njih da prerastu u nešto veće, što i vodi ka napretku u savremenom obrazovanju. Rotary klub Pirot izuzetno je aktivan u lokalnoj zajednici. U ovoj godini učestvuje u tri velika granta. Pored ovog projekta, pirotski rotarijanci poklonili su tokom ove godine i dronove pirotskim školama i predškolskoj ustanovi, a sve u cilju osavremenjavanja vaspitno-obrazovnog procesa.